Bitcoin, digitalna divovska sila financijskog svijeta, je enigmatični feniks koji se uzdigao iz pepela tradicionalne valute. On postoji samo u svijetu jedinica i nula, očaravajuće utjelovljenje kriptografije i decentralizirane moći. Poput kozmičke slagalice, on prevladava granice, vlade i ograničenja fizičkog svijeta, potičući globalnu ekonomiju povjerenja i inovacija. Zamislite digitalni univerzum u kojem vrijednost slobodno teče, oslobođena posrednika ili birokratskih okova. Bitcoin, zvijezda ovog svijeta, zapaljuje iskru mogućnosti, osnažujući pojedince da kontroliraju svoje bogatstvo i sudbinu. To je simfonija šifriranih kodova, usklađena u simfoniji decentraliziranih knjiga zvane blockchain. Bitcoin pleše po svom ritmu, vođen principima rijetkosti i transparentnosti. Sa svakom transakcijom ostavlja tragove koji su neprolazni, zauvijek urezani u povijest svoje nepodmitljive knjige. To je utjelovljenje privatnosti i pseudonimnosti, pružajući plašt anonimnosti onima koji je traže, dok istovremeno otvara prozore financijske transparentnosti kroz koje svijet može zaviriti. Poput mitskog alkemičara, Bitcoin pretvara suštinu električne energije u digitalno zlato. Iskorištava snagu računalnih čudovišta, kolektivnu energiju nebrojenih strojeva, kako bi rudario svoja konačna blaga. Ovaj decentralizirani pothvat je nepredvidiv poput plime i oseke, stvarajući dinamički ekosustav u kojem se bogatstva osvajaju i gube u trenu. Bitcoin, feniks financija, izaziva samu srž naših monetarnih sustava, potiče debate, pokreće revolucije i oblikuje budućnost. Poziva nas da zamislimo svijet u kojem financijski suverenitet više nije privilegija samo nekolicine, već pravo koje pripada svima. U velikoj slici ljudskog napretka, Bitcoin isprepliče poglavlje koje spaja umjetnost tehnologije, ekonomiju i filozofiju. To je ideja koja prevazilazi svoj digitalni oblik, očarava srca i umove sanjara, pionira i pobunjenika. Sa svakim rudarenim blokom i svakom obavljenom transakcijom, Bitcoin nas gura u novu eru financijske emancipacije, pozivajući nas da prihvatimo beskrajne mogućnosti decentralizirane regenerate response continue generating.